Ćao, ja sam Ivana, a vi gledate Click Show. Došli smo do dvocifrenog broja epizoda. Drago mi je što ste bili sa nama sve ovo vrijeme i nadam se da ćemo se družiti u još mnogo narednih epizoda. Kao i do sada, emisiju počinjemo vijestima. Hajde da malo pričamo o Apple-u. Apple je prva tehnološka firma koja ima vrijednost preko bilion dolara. Izgleda da su analitičari sa Wall Streeta pogriješili kada su rekli da će to biti Amazon. Ali zapravo ovo je i bila mrtva trka između Amazona i Apple-a, s obzirom da je prije nekoliko dana Apple-ova dionica dosegla vrijednost od 207,04 dolara. A ova brojka pomnožena sa ukupnim brojem dionica dosegla je bilion. Iza Apple-a se nalazi Amazon sa vrijednošću od 881 milijardu dolara, slijedi ga Google sa 854 milijarde, a iza njega je Microsoft sa ukupnom vrijednošću od 827 milijardi. Vjerovatno se sjećate kada je Apple izbacio 3,5 mm jack za slušalice. Ali bar do sada ste uz iPhone mogli da dobijete adapter pomoću kog ste mogli da uključite taj 3,5 mm jack. To je bilo do sada. Prema novim informacijama, Apple će ove jeseni predstaviti čak 3 nova modela iPhone-a, ali ni uz jedan od pomenutih modela nećete dobijati pomenuti adapter. Ostaje vam opcija da koristite AirPods od 150 dolara, ali i da kupite adapter koji košta 9 dolara. Google je uklonio 145 aplikacija sa svoje prodavnice iz razloga što su sadržale Windows malware. Kao što i možete pretpostaviti, ove aplikacije su bezopasne na vašem Android uređaju, međutim jednom kada se prebace na vaš Windows računar, one mogu da zaraze vaš sistem. Između ostalog, malware omogućava skidanje datoteka u sistemskom Windows folderu, utiče na Windows registry te omogućava povezivanje sa sumnjivim IP adresama. Veliki broj od ukupno 145 spornih aplikacija postavljen je na Google Play u razdoblju od oktobra do novembra prošle godine. Mnogi sporne aplikacije kao ocjenu na Google Playu imaju 4 zvjezdice i više od 1000 preuzimanja od strane korisnika. O svemu spomenutom vrlo je brzo obavješten i sam Google koji je brzim postupkom uklonio sve sporne aplikacije sa Google Playa. Otkako je Facebook kupio aplikaciju WhatsApp za 19 milijardi dolara, niko, pa čak vjerovatno ni ekipa u Facebooku nije znala kako da ovu aplikaciju učini profitabilnom. Čini se da su odgovor našli u naplati poruka. Prije nego što u panici počnete bježati od WhatsAppa, treba istaći da će se poruke naplaćivati samo komercijalnim korisnicima, odnosno kompanijama. Uz pomoć novih alata, kompanije će preko WhatsAppa dijeliti razne usluge i informacije kao što su datum isporuke ili propusnice za aerodrom. Cijena poruka i obavještenja bit će od 0,5 centi pa sve do 90 centi, zavisno od zemlje u kojoj se kompanija nalazi. Drugim riječima, cijena će uglavnom biti skuplja od običnih SMS-ova. Kompanije će također morati da plate naknadu za potvrđene isporuke. Biće im dopušteno besplatno odgovaranje na pitanja, zahtjeve i probleme korisnika u periodu 24 sata. Ako ne odgovore u tom roku, odgovore će morati da plate. Kao i ostali razgovori, poruke poslate preko API-a poslovnog WhatsAppa bit će kriptovane, odnosno WhatsApp neće moći da čita njihov sadržaj.